Uz moju bih dalje je bliže. Priča o ratnim zločinima na kazanima iznad Sarajeva nikada nije dobila epilog. Iz jame su nakon rata izvađeni posmrtni ostaci 23 osobe srpske nacionalnosti, a sumnja se da ih ima mnogo više. Najodgovorniji za zločine na kazanima, Mušan Topalović od Caca, ubijen je 1993. godine, a na kazne od 10 mjeseci do 10 godina zatvora do sada je osuđeno 14 pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Svake godine sve manji broj ljudi obilježava ovo stratište, koje istini za volju ne bismo ni znali gdje je jer nema nikakvih obilježja. O spomeniku se priča prethodnih 20 godina. Izgleda nikome nije u interesu da se ovo mjesto obilježi. U Srpskom građanskom vijeću javljaju se stalno članovi porodica stradalih u ovom zločinu i insistiraju da vršimo pritisak da se ova inicijativa dovede do kraja. Porodice već odavno ne dolaze, uvrijeđeni ponašanjem svih odgovornih prema ovom zločinu. Predrag Šaripov bačen je u kazene. Bio je pripadnik Armije Bosne i Hercegovine i prijatelj Mušana Topalovića Cace, koji je naredio njegovo ubistvo. Taj njegov sin se sa Cacom družio. Oni se dobro poznavali. Čak bili kućni prijatelji. To taj otac kaže meni. I kaže, htio bi samo da nije ubijen, da mu postavim pitanje zašto Cacu. Cacu je ubijen u toku akcije hapšenja 1993. godine. 14 pripadnika armije Bosne i Hercegovine do sada je osuđeno. Samiru Bejtiću, pripadniku ove odmetnute brigade, još uvijek se sudi. Eksperti neki tvrde da je ovdje istraženo tek jedna trećina ove jame, tako da možemo samo pretpostaviti da je broj još mnogo veći nego što je to pokazano do sada. 2012. godine iz kabineta tadašnji potpredsjednik federacije Svetozar Pudarić prebacio je novac za spomenik u budžet grada Sarajeva. Do danas nema spomenika. Ono što se desilo na kazanima jeste bio zločin, ali to ni u kom slučaju nije bila politika ni Sarajeva, ni armije Bosne i Hercegovine. Od predstavnika vlasti danas se na kazanima pojavio samo kantonalni premijer Adem Zolj. Tvrdi, spomenik mora biti izgrađen, pomoći će i vlada. Ovo mjesto treba da opominje prije svega i građane Sarajeva. Mnoga mjesta kod nas na području kantona Sarajevo opominju. Neka opominju ove mlade generacije, neka rastu u jednoj zdravoj atmosferi, da se ovo stvarno više ne ponovi. Broj ubijenih građana Sarajeva na kazanima nikada nije zvanično utvrđen. Nakon rata i vršenja ekshumacija pronađeni su posmrtni ostaci 23 žrtve.